Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je početku radova na izgradnji gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske na bugarskoj teritoriji u Kostimbrodu u blizini Sofije. Predsednika Vučića dočekao je bugarski predsednik Rumen Radev. Vučić je rekao da je to važan evropski projekat i da će Srbija moći da snabdeva i druge zemlje na Zapadnom Balkanu. Dodao je da se nada da će gradnja gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske da se završi do oktobra i da gas poteče do kraja godine. On je zahvalio predsedniku Bugarske na prijateljstvu koje pokazuje prema Srbiji i poručio da će Bugarska u Srbiji imati odanog prijatelja, dobrog prijatelja i sigurnog prijatelja i u teškim, a ne samo u lakim i dobrim vremenima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da bi bilo dobro da se postigne što veće moguće jedinstvo na sednici Narodne skupštine na kojoj će se razgovarati o Kosovu i Metohiji, ali da ne veruje u to. Vučić je odgovarajući na pitanja novinara da li se može očekivati sloga na sednici koja sutra počinje, rekao da ne veruje jer živimo u demokratskom obliku političkog režima i prirodno je da ljudi ne budu saglasni. Ukazao je na to da je sloga nikad potrebnija jer se nalazimo u vremenu koje je najteže verovatno od Drugog svetskog rata za Evropu i svet, a za nas od 90-ih u kojem se, kako kaže, ne zna šta će biti sutra i da li će ratni sukob proširiti se i na druge zemlje sveta. Ponovio je da će sutra na sednici Skupštine govoriti o zajednici srpskih opština i ukazao da će biti problema i za Beograd, ali i za Prištinu. Predsednica vlade Ana Brnabić razgovarala je danas sa visokim predstavnikom međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Kristijanom Šmitom o značaju zajedničkih projekata u regionu za njegov napredak i iznalaženju načina da se njihova realizacija ubrza. Ana Brnabić je podsjetila da je Srbija garant Dejtonskog sporazuma, da poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i da je opredeljena i otvorena za razvoj dobrosusedskih odnosa i bilateralne saradnje, što obuhvata kako saradnju sa njenim centralnim, tako i sa entitetskim vlastima, saopšteno je iz vlade Srbije. Isplata prvih januarskih penzija sa povišicom od 12,1% počeće sutra, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, a sa ovim povećanjem prosečna januarska penzija u Srbiji iznosit će oko 37,825 dinara. Isplata će sutra početi za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti, nezavisno od toga da li primanja dobijaju putem tekućih računa, na kućnim adresama ili poštanskim šalterima. Vojnim i poljoprivrednim penzionerima primanja će početi da pristižu 4. februara, a korisnicima iz kategorije zaposlenih 9. februara. Najskuplji kvadrat poljoprivrednog zemljišta u Srbiji u prošloj godini prometovan je na teritoriji opštine Stara Pazova u ataru Starih Banovaca i to po ceni od 18 evra po metru kvadratnom za parcelu površine od 2,6 hektara. Tako je njiva u Banovcima plaćena paprenih 468.000 evra, saznajemo na osnovu izveštaja Republičkog geodetskog zavoda. Očigledno je da kupac njivu nije pazario da bi se bavio poljoprivredom, već će zemljište biti iskorišćeno za neku drugu namenu, najčešće građevinu ili neki privredni objekat. Kada je u pitanju isključivo poljoprivredno zemljište, cena po jutru u atarima naše opštine je odavno prešla 10.000 evra, ali ga je na tržištu praktično nemoguće pronaći. Inače, prema podacima RGZ-a za prošlu godinu, najskuplji kvadrat stana je plaćen na Beogradu na vodi i iznosi nešto više od 10.000 evra. U istom naselju garaža je plaćena čak 58.000 evra. Najskuplja kuća je prodata na Dedinju za 2 miliona evra. Juče je zvanično završeno prijavljivanje predmeta za treći test na završnom ispitu osmaka koji će biti održan u junskom roku. U ovoj školskoj godini opština Stara Pazova ima 636 osmaka i najveći broj njih se opredelio za biologiju kao izborni treći test.
Učenici koji u školskoj 2022. i 2023. godini završavaju osmi razred mogli su od 1. do 30. decembra 2022. godine da se izjasne koji će test od pet ponuđenih predmeta biologija, geografija, istorija, fizika ili hemija raditi kao treći na završnom ispitu koji se polaže u junskom roku, odnosno 21., 22. i 23. juna. U školama ili putem portala Moja srednja škola krajem januara data je mogućnost roditeljima i deci da izmene prvobitnu odluku o izbornom predmetu, pa su neki i promenili predmet koji detetu više odgovara. Rekla je za radioteleviziju Stara Pazova Slavica Stošić, predsjednica aktiva direktora škole u opštini Stara Pazova, kao i direktorka osnovne škole Milan Hadžić u Vojki. Najveći broj osmaka iz staropazovačke sredine se opredijelio za biologiju kao izborni treći test, a najmanji za hemiju. U ovoj školskoj godini opština Stara Pazova ima 636 osmaka i svi oni mogu da se pripremaju za završni ispit, kako onaj probni u martu, tako i za junski i putem platforme e-vežbaonica na portalu Moja srednja škola. Pored zadataka na srpskom jeziku, na portalu se nalaze i zadaci na 8 jezika nacionalnih manjina. Drugi mjesec u godini donosi malo više kulturnih događaja u staropazovačkoj opštini. Početak februara u znaku je nove premijere Slovačkog pozorišta VHV u Staroj Pazovi, koje ove godine 2. februara obeležava 120 godina postojanja. U pitanju je predstava Kovači po tekstu Miloša Nikolića, a u režiji Aleksandra Baka, koja će se igrati i 3. i 4. februara sa početkom u 20 časova. Obeležavanje još jednog jubileja, 10 godina umetničkog udruženja Nova Pazova, počeće u Novopazovačkoj galeriji u subotu 4. februara izložbom radova Gorana Arsenijevića i Borislava Protića, slikara iz Golubinaca, i Milana Đurića, slikara iz Vojke. Za ljubitelje muzike, sreda 8. februar u Staropazovačkoj pozorišnoj sali donosi program antologijskih rariteta srpske sabrane muzike pod nazivom Iznad istoka i zapada, koju izvode velikani, među kojima su Ljubomir Manasijević, srpski pojac i operska diva Zorica Belić i članovi ansambla Renesansa za ranu muziku. Pretposlednje nedelje februara na pazovačkoj sceni će biti još dve predstave Kerovi i monodrama Jovane Stojanović Tango sa Fridom Kalo. Krajem meseca u najavi je koncert klasične muzike i Zuzanska zabava, a po ustaljenom rasporedu na velika platna u Staru i Novu Pazovu i Stare Banovce stižu najnoviji naslovi iz sveta kinematografije. U Srbiji je u prošlogodišnjoj jesenjoj setvi zasejano 873.187 hektara zemljišta, što je za 8,9% više nego pre godinu dana, objavio je danas Republički zavod za statistiku. Posmatrano po kulturama, pšenica je zasejano za 6,1% više, ječma za 19,3%, uljane repice za 30,9%, ovsa za 17,4%, dok je raži zasejano manje za 3,6%. Prelazimo na sportske informacije. Na međunarodnom kupu H&N održanom u Minhenu mlada staropazovčanka Aleksandra Havran, članica streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove, osvojila je prvo mesto u disciplini 10 metara vazdušna puška za juniorke. Aleksandrina podrška bio je i trener Saša Iker, a u finalu ovog velikog takmičenja Havranova je upucala čak 261,6 krugova. Na ovom evropskom takmičenju učešće je uzelo 16 zemalja, a Srbija je sa osvojene 4 zlatne i 2 srebrne ponela titulu najbolje, te se nalazi na prvom mestu sveobuhvatne tabele sa najvećim brojem odličija. U četvrtak umereno do potpuno oblačno i malo hladnije povremeno sa slabim padavinama i to sa slabim snijegom tokom noći i u jutarnjim satima. Najniža temperatura od minus 3 do 3, najviša od 6 do 10 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.